Od ljepote ove vjere jeste da ona podstiče pravednost i kada su djeca u pitanju. Mnogo bitna stvar. Mi često govorimo o odgoju djece. Ne prođe mjesec dana, a da na hudbi ne spomenem odgoju djece. I to je naša obaveza. Zbog toga će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Oni koji će biti od izgubljenih na sudnjem danu jesu oni koji budu izgubili svoje porodice na dunjaluku. Često govorimo o tom odgoju djece, ali jedna od stvari koja ruši taj odgoj djece jeste da roditelji nisu pravedni. I pazite, Numan ibn Bešir, poznat je sahab, prenio hadisa od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nešto mi je babo moj poklonio. Dao mi je poklon. Pa moja majka nije to prihvatila, nije se pomirila sa tim, sve dok tome ne posvjedoči Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I nastavlja dalje i kazuje, pa je moj babo otišao da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ispriča mu šta se desilo, na koji način je meni to poklonio, pa ga je upitao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, jesi li i ostaloj djeci dao? Kaže, nisam. Pa mu je rekao, vrati to, ittaqullah wa'dilu bayna awladikum. Boj se Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. I babo mora da bude pravedan. Pazite, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje hadis da se traži pravednost, pa čak i ono kad čovjek uđe u svoju kuću, pa koga je Allah obskrbio da ima više djece, pravednost čak i kad ih poljubiš, kad ih pomiluješ, je došlo u hadisima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ako nisi u stanju, Allah te obskrbio s dvoje, s troje, s petoro, s desetoro djece, nisi u stanju da ih sve odmah poljubiš, nemo ni jedno da ljubiš. Nemo ni jedno da grliš. Nemo ni jedno da pomiluješ. Jer to je naredba, to traži Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je nešto što ruši odgoj kod djece. Poslije toga možeš ti da dersiš, da pričaš, da radiš koliko god hoćeš, kad dijete osjeti da babo nije pravedan. Završio si. Ovu pamti dobro ove riječi. Kad dijete osjeti da nisi pravedan prema njemu, kraj sa odgojem, kraj sa titulom baba, kraj da ćeš ikad više imati ono što svaki babo zaslužuje da bude očima djeci.